Pitanje više za državno odvjetništvo, dakle, ovisno, njima, dakle, ovisi sama dinamika ispitivanja i utvrđivanja sadržaja tog USB stika i tih dokumenata koji se tamo nalaze. Čim je Zdravko Mamić prije nekoliko mjeseci istaknuo da je u listopadu čini se dostavio taj USB stik, tada je državno odvjetništvo jasno reklo da su oni provodili određene aktivnosti. Naravno, sve te aktivnosti koje državno odvjetništvo provodi zahtijevaju određeno vrijeme da se provedu, da se utvrde činjenice koje, odnosno navodi koji su navedeni, koji su sadržani u tom stiku. Tako, evo, državno odvjetništvo sigurno radi sukladno svojim mogućnostima, tehnici koje posjeduju i svemu ostalom, tako da vjerujem da će ubrzo i završiti taj dio. Jeste li skloni pozitivno odgovoriti na njegovu molbu i ustupiti presudu Bosni i Hercegovini? Mislite za gospodina Zorana Mamića? Zdravko. Dakle, što se tiče Zdravka Mamića, ali i Zorana Mamića, dakle, postupanje Ministarstva pravosuđa i uprave veže se za odluku nadležnog suda. Dakle, Zakon o međunarodnoj pravnoj pomoći u kaznenim stvarima, jasno u članku 75, kaže da ministarstvo postupa temeljem odluke nadležnog suda koji utvrđuje da li su se ispunili uvjeti iz tog članka 75. U slučaju gospodina Zorana Mamića, sud izvršenja, dakle Županijski sud u Zagrebu, je utvrdio da nisu ispunjeni uvjeti. Sukladno tome ministarstvo je potvrdilo tu odluku. Tako da, što se tiče toga, dakle, naše nekakve daljnje aktivnosti se uglavnom vežu za nadležna pravosudna tijela ovdje u Republici Hrvatskoj. Kako ćete se sastati s ministrom pravde Bosne i Hercegovine? Hoćete li što mijenjati u sporazumu? Dakle, što se tiče samog sporazuma, i ministar pravde Bosne i Hercegovine, ali ja osobno, dakle, spremni smo ući u razgovore oko sadržaja toga sporazuma. Mi u ministarstvu smatramo da on sadrži određene manjkavosti, prije svega u ovom dijelu zamjenjivanje kazne zatvora sa novčanom kaznom, mogućnosti eventualno drastičnog smanjenja kazne kada sudovi procjenjuju, dakle, činjenično stanje. Sudovi u Bosni i Hercegovini primjenjuju činjenično stanje, odnosno zakonodavni okvir na naše činjenično stanje, a isto tako imamo jedan nedostatak, to što oni ne poznaju uvjetnu kaznu, dakle u djelomičnu uvjetnu osudu, tako da su to ta tri elementa s kojima ćemo sigurno razgovarati sad, ja se nadam, u sljedećih mjesec dana kada se sastanemo i kada otvorimo razgovore na temu bilateralnog sporazuma. Kažem, cilj bilateralnog sporazuma, dakle, je da osoba koja ima drugo državljanstvo u toj drugoj državi izdržava zatvorsku kaznu. Nama kao suverenoj državi je cilj da se odluke naših sudova u najvećoj mogućoj mjeri ispoštuju u drugoj državi u ovom smislu trajanja kazne.